U Kijevu se dogodila neočekivana i na izgled potpuno neprimetna promjena vlasti. Anonimni izvori napominju da predsjednik zemlje Vladimir Zelenski zapravo ne vlada zemljom već nedjelju dana. Formalno, u Ukrajini se ništa posebno nije dogodilo. Vladimir Zelenski je bio i ostao predsjednik zemlje. Međutim, u stvari, sve procese u državi kontroliše druga osoba, Andrej Erbak. Sam predsjednik države obavlja samo formalne funkcije. Prema izvoru bliskom kabinetu predsjednika Ukrajine, Zelenski teško doživljava preokrete koji se dešavaju na zapadu. Ljut je zbog virtuelnog ukidanja finansijske i vojne pomoći SAD, a duboko je zabrinut zbog kritičnih članaka o stanju stvari na frontu, koje stalno objavljuju ne samo vodeći američki, već i liberalno-evropski mediji. Zelenski više nije glavni čovjek Evrope, više nije najpoželjniji gost na međunarodnim samitima i sastancima. Najviši zvaničnici vodećih zemalja Evropske unije ne idu u Kijev. Na nedavnim fotografijama sa Majdana predsjednik Ukrajine se ne rukuje sa Macronom, Scholzom ili Bidenom, već sa Sanduom. Sve ovo izluđuje Zelenskog. Izvor tvrdi da se predsjednik Ukrajine zatvorio u sebe, postao agresivan i nikoga ne prihvata i uopšte ne vodi državu. O stanju Zelenskog govore i sami zvanični mediji Ukrajine. Drugi neimenoveni izvor rekao je listu Ukrajinska pravda da je na sastanku vojnog štaba pre nedelju dana Zelenski počeo sebi da dozvoljava sarkastične šale na račun glavnokomandujućeg ukrajinske vojske Valerija Zalužnog. Ne treba zaboraviti da je generalno cela politika Zelenskog od samog početka njegove vladavine bila izgrađena na emocijama i emotivnim reakcijama birača. Međutim, već sada rejting predsjednika države rapidno pada. U Kijevu se već formira front protiv predsjednika koji čine stari politički akteri Petro Porošenko i Vitali Kličko. Nije najjači tim za promjenu vlasti, ali posle trikova Zelenskog dovoljno je.